Evo zašto je ekipa Velje Nevolje likvidirala karatistu Vlastimira Miloševića na tramvajskim šinama. Sve je počelo još u vreme Saleta Mutavog. Veliko poštovanje. Dobrodošli na kanal Zelena šljiva. Bivša državna sekretarka Dijana Hrkalović uhapšena je zbog sumnje da nije na vreme dostavila izveštaje o otvaranju mobilnih telefona nađenih nakon ubistva karatiste Vlastimira Miloševića na tramvajskim šinama u Beogradu 2017. godine. Ovo ubistvo izazvalo je veliku pažnju javnosti, a motiv smaknuća je poznat. Izrešetan je zato što je smetao Velji Nevolji da proširi kontrolu na splavovima i da na njima diluje drogu. Da postoji sumnja da je Hrkalović uticala na dokaze, rekao je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je rekao da je uhapšena zbog uklanjanja dokaza vezanih za ubistvo Vlastimira Miloševića. Reč je o dokazima koje poseduju nadležni državni organi. Pretpostavljam da je menjan DNK, da su neki ljudi oslobađani umjesto da budu osuđeni. Pretpostavljam da je to jedan od razloga, rekao je Vučić. Vučić je dodao i da u operativnom smislu policija zna ko je izvršio likvidaciju gospodina Miloševića. Kako je i Blic pisao, karatista Milošević je ubijen 30. januara ujutru 2017. godine u ranim satima u ulici 27. marta u centru Beograda. Vučić je krajem jula pojasnio da je ubijen samo zato što je stajao na putu Velji Nevolji. Smetao im je da unose drogu na splavove. Neki od njih je pretukao jer je bio fizički jači. Inače je bio kum Marka Miljkovića, koji se čak i hvalio da je kralj jer je ubio svoja dva kuma, rekao je Vučić. Sukob između Veljka Belivuka i njegovih janjičara i Vlastimira Miloševića počeo je 3 godine pre ubistva, kada je ovom navijačkom grupom upravljao Aleksandar Stanković, poznatiji kao Sale Mutavi. Kako su svedoci na suđenju Belivuku i Miljkoviću za ubistvo Miloševića ispričali, karatista Milošević je između 2007. i 2008. godine obezbeđivao klub Freestyler, a posle toga je otvorio svoju firmu za obezbeđivanje klubova. Kako je u svom svedočenju ispričala Miloševićeva supruga Violeta, Vlastimir je 3 godine pre ubistva na šinama pretučen kada je otišao na Freestyler. Njega je prema ovom iskazu pretukao 15 ljudi, a iz priče drugih osoba zaključila je da je u batinjanju velikog udela imao Sale Mutavi. Zbog ove tuče Vlastimir je bio u lošim odnosima sa navijačkom grupom Alcatraz. Bio je u sukobu sa Saletom Mutavim. Između njih je vladala velika mržnja. Ne znam koji su razlozi za to. Posle tuče na Freestyleru Vlastimir je zazirao od članova navijačke grupe Alcatraz. Nikoga se nije plašio, ali je bio oprezniji u kretanju. Bio je oprezniji iz više razloga bezbednosti porodice, a ne sopstvene bezbednosti. Od te tuče uvek se kretao u društvu sa još nekim. Gledao je da izbegne mesta gde se nalaze pripadnici ove navijačke grupe. Jedno vreme je sa sobom nosio pištolj, ali nikada nije nosio pancir, ispričala je supruga ubijenog Miloševića. O sukobu na Freestyleru pričao je i brat od tetke ubijenog Miloševića. On je kazao da se seća incidenta, ali ni on nije znao zbog čega je došlo do tuče. Netrpeljivost između Miloševića i Saleta Mutavog i batinanje na Freestyleru nisu jedini motivi ubistva na tramvajskim šinama. Naime, tokom suđenja Velji Nevolji i njegovom bliskom saradniku Marku Miljkoviću, supruga ubijenog karatiste ispričala da je Miljković bio kum njenom mužu, krstio im je ćerku, a Milošević je Miljkoviću kumovao na svadbi. Kumovski odnosi su narušeni 1,5 godinu nakon tuče na Freestyleru. Kako je ispričala žena ubijenog Miloševića, Vlastimir je otkrio da ga Miljković potkrada i da sarađuje sa Saletom Mutavim i njegovim društvom.
Miljković je nagovarao mog supruga, nakon što je pretučen na freestyleru, da osveti te batine, pa mu je nudio oružje, eksploziv i automobil, što vlasta nije prihvatio. Vlastimir je nekako saznao da se Miljković istovremeno druži sa Aleksandrom Stankovićem i njegovim društvom, što mu je bio razlog da prekine sa njim svaki kontakt. Među njima nije bilo fizičkog sukoba, radilo se samo o verbalnom, rekla je supruga ubijenog karatiste i ukazala da sa Miljkovićevom porodicom niko od njih nije imao kontakt godinu dana unazad. Baš u tom periodu, dok oni nisu komunicirali, ubijen je Sale Mutavi, sa kojim je sarađivao Miljković, a koji je bio blizak prijatelj Dijane Hrkalović. Nakon što je on ubijen, poslove je preuzeo Belivuk, a samim tim i kontakte koji su štitili Stankovića, među kojima je bila i državna sekretarka Dijana Hrkalović. Da podsjetimo, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je uhapšena zbog uklanjanja dokaza vezanih za ubistvo Vlastimira Miloševića. Reč je o dokazima koje posjeduju nadležni državni organi. Pretpostavljam da je menjan DNK, da su neki ljudi oslobađani umjesto da budu osuđeni. Pretpostavljam da je to jedan od razloga, rekao je Vučić. Vučić je dodao i da u operativnom smislu policija zna ko je izvršio likvidaciju gospodina Miloševića. Kako je i Blic pisao, karatista Milošević je ubijen 30. januara ujutru 2017. godine u ranim satima u ulici 27. marta u centru Beograda. Vučić je krajem jula pojasnio da je ubijen samo zato što je stajao na putu Velji Nevolji. Smetao im je da unose drogu na splavove. Neke od njih je pretukao jer je bio fizički jači. Inače je bio kum Marka Miljkovića, koji se čak i hvalio da je kralj jer je ubio svoja dva kuma, rekao je Vučić. Sukob između Veljka Belivuka i njegovih janjičara i Vlastimira Miloševića počeo je 3 godine pre ubistva, kada je ovom navijačkom grupom upravljao Aleksandar Stanković, poznati kao Sale Mutavi. Kako su svedoci na suđenju Belivuku i Miljkoviću za ubistvo Miloševića ispričali, karatista Milošević je između 2007. i 2008. godine obezbeđivao klub Freestyler, a posle toga je otvorio svoju firmu za obezbeđivanje klubova. Vlastimir je 3 godine pre ubistva na šinama pretučen kada je otišao na freestyler. Njega je prema ovom iskazu pretukao 15 ljudi, a iz priče drugih osoba zaključila je da je u batinjanju velikog udela imao Sale Mutavi.